Ja sam Admir Čavalić, kandidat za federalni parlament. Svakodnevno prelazim karaulu. Put sa kojeg se neki ne vraćaju ili zaborave mjesto odakle su došli. Ja se vraćam. Dosta stvari ne znam, ali znam artikulisati vlastite misli na način da mijenjam društvenu stvarnost. Zbog toga trebam federalni mandat. Da dokažem sebi prije svega, a onda i vama, da može drugačije. Ako nećete podržati mene, onda molim vas nemojte ni spavače, a takvih je bezbroj na našim listama. Neka spavaju, ali ne tako što će trošiti naše zajedničke budžetske pare. Zato nam je sve gore i gore. Moramo birati promjenu. Trebam vašu podršku. Admir Čavalić, nosilac liste za federalni parlament ispred stranke za Bosnu i Hercegovinu. 2. oktobra, na dan oslobođenja grada Tuzla, su izbori. Vrijeme je da oslobodimo našu Tuzlu, opet, i vrijeme je da oslobodimo čitavu Bosnu i Hercegovinu.